Radni sastanak predsjednika opštine Žagubica Safeta Pavlovića i predstavnika kanadske kompanije Dundee Precious Metals upriličen je utorak 20. novembra u Žagubici. Cilj sastanka bio je okvirni dogovor i razmatranje mogućnosti za otvaranje novog rudnika i samim tim realizacija projekta Crni vrh, o čemu je bilo reči i na nedavno održanoj međunarodnoj konferenciji o mineralnim resursima u Beogradu, gde je opština Žagubica predstavila rudni potencijal. Sastanku su prisustvovali i sa predsjednikom opštine Žagubica razgovarali Nikolaj Hristov, direktor održivog razvoja kompanije Dundee, i Richard Gosi, direktor istraživanja. Nadežda Ivanović, menadžer istražnih prostora, istakla je posebno tesnu komunikaciju koju kompanija Dundee već godinama neguje sa opštinom Žagubica. Današnji sastanak ovdje u opštini Žagubica je jedan od mnogih koji je do sada bio, što je dokaz i dobre saradnje kompanije Dundee Precious Metals, odnosno Avale Resources i ove opštine Žagubica, odnosno rukovodstva opštine Žagubica. Nama je drago što smo svih ovih godina dobro sarađivali, što smo došli do dobrih rezultata koji su, eto, nadamo se, kraj završetka istraživanja i početak nove jedne faze, faze izrade raznih studija. Sada smo na početku izrade scoping study i tom prilikom su kolege iz borda Dundee Preciousa došli na sastanak sa predsjednikom Safetom Pavlovićem, izneli šta nam je sljedeće i šta ćemo sve raditi u narednom periodu. Imali smo, opet moram reći, jako dobru saradnju sa ljudima, naročito ljudima i stanovništvom Laznice, bez kojih mi ovo ne bi ni odradili. Mi smo u njihova imanja ulazili, bez problema odrađivali po programima i projektima što smo dobijali po rješenjima koje je ministarstvo dalo. Nadamo se da će i naša saradnja biti u buduće tako dobra. U cilju još bolje i dugoročnije saradnje na kraju sastanka razmenjeni su pokloni, a naredna faza realizacije projekta uključuje sagledavanje svih mogućih aspekata, prvenstveno opravdanost eksploatacije i najvažnijeg aspekta zaštite životne sredine.